Iščekujući da predsjednik države Jakov Milatović zvanično raspiše vanredne lokalne izbore, partije u Podgorici spremaju se za novo dokazivanje građanima. Znači, Pokret Evropa sad ući u kampanju jako brzo, ići u pripreme za izbore, jako rano govoriti o eventualnim predizbornim koalicijama, ali ono što mogu da kažem je da Pokret Evropa sad ima možda i najveći postizborni koalicijni kapacitet, tako da smo mi sigurni da možemo biti okosnica neke buduće vlasti, možda čak i u nepromijenjenom formatu. Svojim dosadašnjim djelovanjem zadovoljni su i u koaliciji za budućnost Podgorice, ali sve partije koje je čine tek treba da odluče da li će opet zajedno na izbore. Predizborno koaliranje sa PES-om za sada nije u planu, ali formiranje nove vlasti jeste. Mislim da smo do sad pokazali da i na državnom i na lokalnom nivou možemo da funkcionišemo kvalitetno. Socijaldemokrate, SDP i Liberalna partija na izbore idu kao Evropski savez koji su nedavno formirali. Jer smo uvjereni da imamo vrlo kvalitetnu ponudu koja može građanima ponuditi, odnosno pružiti sve suprotno od onoga što su do juče imali priliku da gledaju u glavnom gradu. A ko će ih predvoditi odlučit će nakon što Milatović raspiše izbore. Onda će da se i te formalno pravne pretpostavke stvaraju da mi kažemo ko će biti nosilac naše liste na izborima. Ni u PES-u ne otkrivaju da li će lice njihove kampanje biti aktuelna gradonačelnica Olivera Injac, šef Podgoričkog odbora i ministar energetike Saša Mujović ili neko treći. S druge strane i Čarapić i Šušić kritikuju jučerašnju izjavu Milatovića da su podgorički izbori prilika da građani biraju između nacionalno-populističkog bloka vlade, nereformisanog DPS-a i njegovog građanskog bloka. Zašto on sa te pozicije se spušta na lokalni nivo i da li on ima stvarno brigu za Podgoricu ili pokušava da se kroz Podgoricu pozicionira za državni nivo? Mislim da na taj način ni gospodin Đukanović nije vodio kampanju za svoj DPS, na čijem je čelu nesporno bio, te da je postupajući i dajući takve izjave, gospodin Milatović došao na granicu ustavnosti. Milatović bi izbore trebalo da raspiše s jutra, a Podgoričani će na birališta krajem septembra ili u oktobru.